Želimo vam dobar dan, poštovani gledaoci. Evo šta smo zabilježili u sedmici koja je na izmaku. Odbornici Skupštine grada Gradiška na 29. redovnoj sjednici usvojili su rebalans budžeta za tekuću te nacrt gradskog budžeta za 2024. godinu te i nacrt programa grada Gradske skupštine za narednu godinu. Skupština grada Gradiška usvojila je rebalans gradskog budžeta za 2023. godinu u iznosu od 47 miliona 100 hiljada maraka, te nacrt budžeta za narednu godinu u okvirnom iznosu od 39 miliona 900 hiljada. Gradonačelnik Gradiške Zoran Nađić rekao je da je u odnosu na ono što je prije mjesec dana bilo predviđeno nacrtom, iznos budžeta prema usvojenom rebalansu umanjen za 300 hiljada maraka na prijedlog Ministarstva financija Republike Srpske, a koji se odnosi na planiranje prihoda od PDV-a. Ali da je budžet veći za oko 5 miliona 900 hiljada maraka u odnosu na prvobitno usvojeni za tekuću godinu. Stvorili se određeni prihodi od povećane investicione izgradnje na prostoru grada Gradiška i od određenog prometovanja gradskog građevinskog zemljišta, gdje su pojedini investitori to gradsko građevinsko zemljište kupili da bi realizovali svoje razvojne projekte. Došlo je u odnosu na nacrt rebalansa budžeta, došlo je smanjenje oko 300 hiljada maraka na predlog Ministarstva financija zbog iznosa PDV-a koje smo planirali u budžetu, u rebalansu budžeta za 2023. godinu u iznosu od 300 hiljada maraka. I mi smo to s druge strane i na rashodnoj strani smo to korigovali, tako da mogu s ponosom reći da smo usvojili rebalans budžeta i za nas neočekivano u iznosu od 5 miliona 900 hiljada maraka više nego što je bio budžet za 2023. godinu. Govoreći o usvojenom nacrtu budžeta za 2024. godinu, koji je upućen u javnu raspravu, Adžić je istakao da je siguran da će i u narednoj godini biti značajnijih investicija u Gradišci koje će obezbijediti veći priliv u gradski budžet, a samim tim i omogućiti da se on kroz rebalans uvećava. I u toku same sjednice imao sam dva sastanka sa zainteresovanim investitorima koji žele da dođu da realizuju svoje razvojne projekte na prostoru grada Gradiške i mi očekujemo da ćemo usvajajući prijedlog budžeta za 2024. godinu, tu negdje oko 40 miliona maraka, da ćemo i sam taj budžet će u 2024. godini doživjeti svoje rebalanse i da će on ići na više. Usvojena je i odluka o kratkoročnom zaduženju grada za 1 milion 200 hiljada maraka, što prema ocjeni odbornika SDS-a u Skupštini grada Zorana Latinovića ne bi trebalo značajno da utiče na stanje u gradskom budžetu, posebno jer prema nacrtu budžeta za narednu godinu nisu predviđena nova zaduženja. Latinović je dodao da lokalna zajednica ipak i dalje nema efikasne mehanizme kojima će uticati na sve veću inflaciju i loši standard građana. I naša zalaganja danas kroz usvajanje budžeta za narednu godinu jeste bila upravo naslonjena na socijalne kategorije, da bez obzira na dosadašnja relativno visoka izdvajanja, situacija na terenu zahtijeva da se socijalna davanja barem prate zvaničnu stopu inflacije. Isto tako ono što treba da nas zabrine jeste ukupna politička situacija u Republici Srpskoj i mogli smo vidjeti kroz pojedine stavke budžeta za narednu godinu da se smanjuju grantovi međunarodnih organizacija zbog tihih sankcija prema rukovodstvu Republike Srpske, što će negativno uticati na realizaciju već nekih ranije započetih projekata. U tom dijelu stoji apel da sigurno kada je u pitanju odbrane nacionalnih interesa i nametnutih odluka takozvanog visokog predstavnika, da u tome dijelu imamo jedinstven konsenzus svih političkih partija i pozicije i opozicije, ali kada je u pitanju borba protiv organizovanog kriminala, sistemske korupcije i pojedinaca koji nekažnjeno zavlače ruke u budžet, izvlače miliona maraka, da u tome dijelu se mora učiniti jedan značajniji iskorak kako bi autoritet organa i na republičkom i lokalnom nivou dalje jačao. I gradonačelnik Kažić zbog pritisaka međunarodnih finansijskih organizacija i zapadnih zemalja na Republiku Srpsku također očekuje izazovnu 2024. godinu i probleme sa prilivom sredstava u budžetima lokalnih zajednica i viših nivoa vlasti. Očekujem da će sigurno biti vrlo izazovna 2024. godina ne samo na prostor Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, nego čitavog svijeta. Tako da će to sve imati reperkusije i na nas, ali ako budemo organizirani, ako budemo složni, ako budemo energični, ako budemo hrabri, donosili na vrijeme pravovremene odluke, mislim da nijednog trenutka neće doći u pitanje finansiranje
gradskog budžeta grada Gradiške. Na 29. redovnoj sjednici gradskog parlamenta između ostalog usvojeni su i nacrti planova i programa koji definišu način utroška budžetskih sredstava, te nacrt programa rada Skupštine grada Gradiška za 2024. godinu. Sporazum Skupštine grada Gradiška i Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Banja Luci u cilju obezbjeđenja studentske prakse te različitih oblika naučne, nastavne i stručne saradnje potpisali su dekan fakulteta Ranka Perić-Romić i predsjednik Skupštine grada Gradiška Milenko Pavlović. Obavljanje praktične nastave u Skupštini grada Gradiška omogućit će studentima studijskog programa političkih nauka sa usmjerenjima međunarodni odnosi i javna administracija da svoja teorijska znanja nauče i praktično primjenjivati. Konkretno ovaj sporazum se odnosi na studente usmjerenja političkih nauka, a tu se zapravo izučavaju međunarodni odnosi i javna administracija i mislim da će biti značajno za studente da učestvuju u pripremanju skupštinskog materijala, dakle da saznaju i shvate kako i na koji način se organizuje uopšte rad jednog lokalnog parlamenta, kako se pripremaju određeni dokumenti, kako se donose određene odluke i to je nešto konkretno što će naši studenti imati priliku da nauče kroz realizaciju ovog sporazuma. Sporazum je potpisan na osnovu odluke koju su ranije usvojili odbornici Skupštine grada Gradiška. Nama je veliko zadovoljstvo da mladi ljudi koji će danas sutra biti u ovim klupama skupštinskim, da li na mjesto funkcionera ili budućih odbornika, da mogu provoditi praktičnu praksu u prostorijama Skupštine grada Gradiške. Evo, imali smo tu priliku, zahvaljujući inicijativi koju je pokrenula gospođa Ranka Perić-Romić, evo čuli ste od nje da su takvi sporazumi potpisani sa nekim ministarstvima i sa nekim drugim lokalnim zajednicama. U svakom slučaju mi ćemo biti otvoreni za sve one studente koji budu željeli da svoj dio praktične nastave provode u našim skupštinskim klupama, što je i cilj ovog sporazuma. Skupština grada Gradiška omogućit će fakultetu praktičnu nastavu za pomenute studente Fakulteta političkih nauka, dok će Fakultet političkih nauka obezbijediti Skupštini grada Gradiška pristup informacijama koje su dobijene naučnim istraživanjem, kao i mogućnost korišćenja stručne literature fakulteta, prostorne kapacitete u svrhu organizacije određenih događaja. U prostorijama boračke organizacije grada Gradiška potpisani su ugovori o korištenju stipendija za 10 djece iz boračkih kategorija. Ugovore su potpisali predstavnici Fondacije Solidarnost i roditelji, odnosno staratelji stipendista. Fondacija Solidarnost, osnovana pri gradskoj boračkoj organizaciji Gradiška, se već duži niz godina bavi pomaganjem boračke populacije. Pored brojnih drugih aktivnosti, redovno se godišnje izdvajaju sredstva za pomoć u školovanju djece iz ove kategorije. Evo i ove godine, kao i ranije godine, potpisujemo ugovore s djecom naših saboraca za stipendiranje za srednju školu i fakultet. 10 djece ove godine, znači, za djecu fakulteta 100 maraka 10 mjeseci, a za djecu za srednju školu 80 maraka 10 mjeseci. Dalibor Šljivar školuje 2 studenata. Pomoć od 100 maraka tokom narednih 10 mjeseci pokriće dio neophodnih troškova. Zahvaljujem se boračkoj organizaciji. Ja kao roditelj imam 2 djece na fakultetu. Jedno je dijete na elektrofakultetu, drugo je na medicinskoj. U svakom slučaju značiće nam dobra ova pomoć. Pored ovih aktivnosti, Fondacija Solidarnosti na druge načine tokom godine pomaže boračke kategorije pri kupovini drveta za ogrjev, za stambeno zbrinjavanje, banjsko liječenje pripadnika boračke populacije te kroz jednokratne novčane pomoći. Fondacija Solidarnost se finansira iz više izvora. Najveći dio sredstava dolazi iz gradskog budžeta. Ono što moram pomenuti još ovdje, da smo u nacrtu budžeta za sljedeću godinu koju grad planira, da nam je grad planirao još dodatnih 20.000 maraka za Fondaciju Solidarnost, što je duplo više nego što su davali do sad. Samim tim, znači, imat ćemo veća sredstva kojima ćemo moći i veći broj korisnika pomoći.
Osim sredstava iz lokalnog budžeta, Fundacija Solidarnost se finansira od članarina boraca, dijela invalidnina koje ostvaruju porodice poginulih boraca i ratni vojni invalidi, te putem donacija privrednika i drugih donatora. Aktiv žena gradske organizacije SNSD-a organizovao je tokom godine brojne humanitarne i druge aktivnosti. Jedna od njih je i uručenje donacije Gradiškom domu zdravlja. Članica aktiva žena gradskog odbora SNSD Gradiška donirale su u Gradiškom domu zdravlja aparate i trakice za mjerenje šećera i holesterola u krvi. Direktorica doma zdravlja Slađana Tepavac istakla je da je svaka donacija i podrška ovoj zdravstvenoj ustanovi dobrodošla. Svakako da je ovo zaista lijep gest gradskog odbora aktiva žena SNSD-a s obzirom na to da nekako sve naše aktivnosti kada se radi o primarnoj zdravstvenoj zaštiti treba da usmerimo na preventivne aktivnosti, a i Dom zdravlja se rado odaziva svim preventivnim akcijama i mjerenja šećera i holesterola i svih parametara kada se obilježavaju svjetski dani hipertenzije, dijabetesa i mnogih drugih oboljenja, tako da ova akcija svakako da je mi ispred Doma zdravlja pozdravljamo. Predsjednica gradske organizacije Aktiva žena SNSD-a Renata Obradović-Popović rekla je da je doniranje aparata i trakica za mjerenje šećera i holesterola u krvi jedna od završnih humanitarnih aktivnosti ove godine. Kada su u pitanju humanitarne aktivnosti, mi ne snimamo i ne želimo sve to da se vidi medijski. Tu smo na usluzi preko naših mjesnih odbora, aktiva žena, gdje god možemo da pomognemo. Ja bih izdvojila ovu aktivnost s početka godine, tačnije kada je u pitanju Dan grada. Tada smo posjetili našu bolnicu i dječjem odjeljenju donirali posteljinu, tačnije radi se o jastucima. Iz aktiva žena gradskog odbora SNSD-a Gradiška i za narednu godinu najavili su brojne humanitarne i druge aktivnosti. Povodom 25. novembra Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama i tim povodom organizovane kampanje 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja, Fondacija Udružene žene u Gradišci je organizovala okrugli sto. Gradiška je prva lokalna zajednica u Republici Srpskoj i druga u BiH, koja je usvojila akcioni plan rodne ravnopravnosti, što govori o posvećenosti i ozbiljnosti pristupu lokalne zajednice ovoj oblasti. Dala sam svoj doprinos kao predsjednica Komisije za društveni položaj žena i ravnopravnost spolova, jer je to na kraju krajeva i moja obaveza. Sarađujemo i sa udruženim ženama koje su glavne i koje ta fondacija je stvarno nosila svih aktivnosti kada je u pitanju i nasilje nad ženama i ravnopravnost spolova. U zakonskoj proceduri trenutno je potpuno novi zakon o sprječavanju nasilja u porodici, nasilja prema ženama, gdje se prvi put spominje femicid i taj zakon je već, odnosno nacrt je usvojen i u toku je javna rasprava. Nakon toga zakon ide na usvajanje u obliku prijedloga i evo nadamo se da ćemo imati zakonski akt koji je stvarno doveden do savršenstva. U novoj zakonskoj regulativi fokus bi trebalo usmjeriti ka prepoznavanju femicida, jedan je od zaključaka sastanka u Gradišci. Zakonska regulativa može biti najsavršenija na svijetu, ali ako se ona ne primjenjuje, ona ne može dovesti do nekih dobrih i efikasnih rezultata. Ovo što je sad u novom zakonu, sad imamo novi zakon o zaštiti od nasilja u porodici, nasilja nad ženama, jeste unaprijeđeno. Prvi put prepoznajemo različite oblike nasilja isključivo prema ženama, prepoznaje se, definiše se femicid. Ono što je mana jeste da se on samo prepoznaje i definiše, da nisu propisane sankcije. Femicid je naravno moguće i sad sankcionisati kao teško ubistvo kroz krivični zakonik Republike Srpske, ali bi bilo dobro da se propiše sankcija koja nije manja od sankcije za teško ubistvo. Ali važno je da stavimo na fokus na ono što se dešava prije svega toga, to jest na prevenciju, zaštitu i puno su, znači, najznačajnije su mjere koje omogućavaju prepoznavanje nasilja, prije svega, znači da se prepozna i nakon prijave mehanizmi zaštite žrtava, sankcionisanja i procesuiranja počinioca nasilja. U toku kampanje 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama, koje traje od 25. novembra do 10. decembra, u Gradišci je planirano niz aktivnosti sastanaka predstavnika ustanova, udruženja i organizacija koje se bave pravima žena i njihovom zaštitom.
Na 7. međunarodnom organoleptičkom ocjenjivanju kvaliteta meda, održanom nedavno u Brčko distriktu, pčelar iz Gradiške, član udruženja pčelara Amorfa Igor Karakaš, osvojio je zlatnu medalju za kvalitet meda. Na ocjenjivanju organoleptičkih svojstava meda u Brčkom, pod kojim se podrazumijeva boja, miris, okus, gustina i vlaga meda, više od 40 članova komisije Med Igora Karakaša iz Gradiške ocijenio je sa 23,7 bodova, što mu je donijelo zlatnu medalju. Ja sam ove godine od mogućih 25 dobio 23,27. To je upravo taj dio što sam malo zadržao pčelu da zatvorim i med, pa je onda došlo do unosa malo metvice, malo možda i bršljena, tako da se osjeti malo peckanje u grlu i to, ali uglavnom med je ocjenjen odlično. I ono što je najbitnije, zbog čega med treba da stoji još malo duže u košnici, je vlaga. Oni sad imaju instrumente kojima mjere vlagu. To se izmjeri za vrlo brzo, za par sekundi. Ako imate veći postotak vlage, idealno između 16-17%, ja sam imao 16,5%. Ako imate preko 21%, odmah ide diskvalifikacija, tako da tu nema, ništa se više ne gleda, odmah ide. Karakaš se je 2021. godine okitio zlatom za istu vrstu meda, zlatno-šipkin med. Jedna trava koja cvjeta od početka 7. do kraja 8. čak ulazi u 9. mjesec, s tim što joj je vrijeme cvatnje, znači jedne biljke je 7 do 8 dana, ali ona ide u kolima, ide ono, jedna cvjeta, jedna je na pola, jedna tek niče, tako da drži taj ali je jako teško dobiti taj med, jer u tih mjesec i pol dana dok traje samo medenje te biljke i inače da kažem da ta biljka jako puno daje polena. Dok traje cvjetanje te biljke, traje i cvjetanje nekih drugih biljaka, tako da teško je doći do monoflornog ili sortnog meda. Na 7. međunarodnom ocjenjivanju meda bila su 352 učesnika, odnosno uzorka meda od Holandije do Grčke. Pratite emisiju Na kraju sedmice. Osvećenjem slavskog kolača i žita u hramu pokrova Presvete Bogorodice i služenjem pomena i polaganjem vijenaca i cvijeća kod spomen ploče poginulim policajcima u odbrambeno-otadžbinskom ratu, Policijska uprava Gradiška obilježila je krsnu slavu MUP-a Republike Srpske Svetog Arhangela Mihajla. Zamjenik načelnika policijske uprave Tihomir Rakita istakao je da se svake godine na dan krsne slave služi pomen za 15 policajaca iz Gradiške i Srpca koji su dali živote za stvaranje Republike Srpske. Danas Ministarstvo unutrašnjih poslova i Policijska uprava Gradiška proslavlja krsnu slavu. Tim povodom u pokrovu hrama Presvete Bogorodice u Gradišci održano je svečano osvećenje slavskog kolača, a nakon toga ovdje ispred centralnog spomen obilježja održan je pomen poginulim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Policijske uprave Gradiška. Također, ovom prilikom želim svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova i ljudima danas koji slave krsnu slavu Svetog Arhangela sretnu slavu. Krsnu slavu vjernicima i policajcima čestitao je i arhijerejski namjesnik Gradiški, proto Jerej Stavrofor Gojko Slijepčević. Važno je da smo okupljeni oko svoje slave, oko Svete crkve, da evo, nakon toga se prisjetimo i oni koji su najboljih od nas, koji su živote svoje položili, braneći ime srpsko, vjeropravoslavno i otadžbinu našu, gdje smo ovdje u holu policijske uprave, kako to činimo i svake godine, služili parastos za sve stradale u posljednjem otadžbinskom ratu. Sjećajmo i se, prislužimo svijeće i činimo pomene. Ne dozvolimo da drugi put umru nama, čovjek može da umre dva puta. Prvi put fizički, a drugi put ako bi, ne daj Bože, bio zaboravljen. Zato sjećamo se u molitvama, pominjimo i da, evo, da Gospod Bog, pre svega mira, zdravlja,
napretka. Povodom obilježavanja slave MUP-a Srpske, 38 pripadnika Policijske uprave Gradiška je 14. i 15. novembra dobrovoljno dalo krv, a u četvrtak 16. novembra organizovan je dan otvorenih vrata za djecu iz vrtića i učenike gradiških osnovnih škola, te su uručili prikupljena novčana sredstva za pomoć u liječenju naše sugrađanke Dijane Ljepojević. Izvođenjem pokazne vježbe, spasavanja u saobraćajnim nezgodama i monodrame Poraz bez borbe Vaska Todića, u Gradišci je obilježen Svjetski dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. U saobraćajnim nezgodama na putevima u Republici Srpskoj je tokom prošle 2022. godine poginulo je 100 lica i taj podatak treba da bude pouka i poruka svim službama koje se bave bezbjednosti saobraćaja, ali i vozačima i građanima da se zapitaju da li čine dovoljno da bude što manje poginulih i teško povrijeđenih u saobraćajnim nezgodama, izjavio je novinarima u Gradišci zamjenik direktora Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske Milija Radović. Život nikad nije statistika, to su sve sudbine. I za tih 100 stradalih u saobraćaju stoji 1000 njihovih najbližih prijatelja, rodbine i tako dalje. Tako da uvijek se zapitamo šta možemo više uraditi, govorimo prije svega onima kojima je to posao, govorimo o institucijama sistema, ali svim ostalim učesnicima u saobraćaju šta možemo više uraditi da ovih žrtava bude manje. Da ne sedamo za volan pod utjecajem alkohola, da ne vozimo 100 na sat tamo gdje je ograničenje 50, da vežemo pojas i tako dalje. Dakle, da učinimo sve da sačuvamo svoj život i život ostalih u saobraćaju. Radović je u Gradišci prisustvovao obilježavanju Svjetskog dana sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda, u okviru koga je izvedena pokazna vježba spašavanja u saobraćajnim nezgodama i monodrama Vaska Todića Poraz bez borbe. On je rekao da su najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda brza vožnja i vožnja pod utjecajem alkohola, te da mladi od 18 do 30 godina najčešće prouzrokuju, ali i stradaju u saobraćajnim nezgodama. Upravo sa ciljem da utiče na svijest mladih kroz monodramu Poraz bez borbe, Vasko Todić ispričao maturantima gradiških srednjih škola svoju tragičnu priču o gubitku brata, kroz koju je poručio da samo oprez i poštovanje pravila može spriječiti tragičnu saobraćajnu nezgodu. Ako smo spriječili jednu saobraćajnu nezgodu i spasili jednog mladog Krajišnika, Gradišćanina, ja sam danas sretan. Jednako koliko sam tužan, a tuga za bratom je nemjerljiva. Jelica Lubura iz Automoto Saveza Republike Srpske podsjetila je da svake godine sprovede brojne preventivne kampanje prema svim učesnicima u saobraćaju. Automoto Savez Republike Srpske i Automoto društvo će danas, naravno, centralno obilježavanje ove manifestacije ovdje u Gradišci, ali i u drugim gradovima, odnosno opštinama širom Republike Srpske, obilježiti ovu manifestaciju, znači da bi se sjetili svih ovih koji su stradali u saobraćaju. Imali smo juče obilježavanje u Kozarskoj Dubici, pa u Srebrenici, pa znači još u mnogim gradovima će biti izvedene slične aktivnosti, simulacija saobraćajne nezgode. Također odajemo priznanju i radu ovih hitnih službi koji se uvijek nađu na licu mjesta saobraćajne nezgode, koji, kao što je hitna pomoć, policija, vatrogasci, Automoto Savez, koji pružaju pomoć licima koja su povrijeđena ili poginula sa saobraćajnim nezgodama i prave uslove da bi se saobraćaj dalje nesmetano odvijao za druge učesnike u saobraćaju. Da svaki pojedinac treba da se zapita šta može uraditi da pozitivno utiče na bezbjednost saobraćaja, potvrdila je samostalni stručni saradnik za regulisanje i bezbjednost saobraćaja u Gradskoj upravi Gradiška Dijana Janjetović. Također i mi smo sami inicijatori nekih stvari, preduzimanja nekih koraka da bismo upravo sačuvali živote, da bismo sačuvali mlade ljude i opet kažem da nam se više životi ne gase u saobraćaju. Danas je trenutak da se zapitamo i da učinimo svako da da svoj neki doprinos da se to ne dešava dalje. Svjetski dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda 19. novembar ove godine obilježava se pod sloganom Zapamti, podrži, djeluj. U okviru preventivne kampanje Budi Sigma zaustavi prijavi vršnjačko nasilje koju organizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske, policijski službenici Policijske uprave Gradiška održali su edukativno predavanje učenicima osnovne škole Vasa Čubrilović. Primarni cilj preventivne kampanje Budi Sigma zaustavi prijavi vršnjačko nasilje je upoznavanje učenika osnovnih i srednjih škola sa pojmom vršnjačkog nasilja, načinom ispoljavanja nasilja među djecom i mladima, posljedicama koje ostavlja na žrtve nasilja, kao i podizanje svijesti građana o značaju blagovremenog otkrivanja ovakvih vidova nasilja. Konkretno,
Najčešći oblici su fizičko nasilje, verbalno nasilje i u posljednje vrijeme, kao što sam naveo, porastu je internet nasilje, gdje oni trebaju da prepoznaju o kom obliku nasilja se radi kada dođe do nasilja, kome da se obrate u slučaju da su žrtve ili da su svjedoci nasilja. Prvo, naravno, ima institucija porodice, ima škola gdje trebaju da se obrate, naravno centar socijalni rad i u krajnjem slučaju, ako je to neophodno, da se obrate policijskoj upravi Gradiška, koja je preduzeće svoje mjere i radnje da i u saradnji sa školom i ostalim institucijama da riješi problem nasilja. S obzirom na to da je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske podržalo realizaciju programa Briga o djeci, zajednička odgovornost i obaveza, čiji je inicijator Republički pedagoški zavod Republike Srpske, te da su policijski službenici stalni članovi školskih multisektorskih timova formiranih u okviru programa, kampanja ima za cilj unapređenje komunikacije i saradnje sa direktorima škola i prosvjetnim radnicima, roditeljima i učenicima, kako bi se poboljšalo međusobno povjerenje, blagovremeno uočili konkretni problemi, identifikovali konfliktni pojedinci, a sve sa ciljem sprečavanja eskalacije vršnjačkog nasilja. Jeste li se susretali sa vršnjačkim nasiljem? Ja nisam. Šta je za tebe vršnjačko nasilje? To je neko maltretirane. Jesi li imao priliku da vidiš da se to negdje dešava? Ne. Neka djeca mogu čak da imaju teže posljedice koje mogu kasnije da prouzrokuju depresiju i da manjak samopouzdanja kod djece. Da li misliš da je potrebno odmah alarmirati roditelje, nastavnika? Pa jeste, a u krajnjem slučaju i policiju koja je isto tu da nam pomogne ako je neka teža povreda ili nasilje. Posljedice mogu biti, sve zavisi, mogu biti blaže, a mogu biti do posljedice da dijete ili mlađa osoba razmišlja već o nekim suicidnim namjerama. Uglavnom, jednostavno najbitnije je da se na vrijeme prepozna ponašanje djeteta koje je izloženo vršnjačkom nasilju. To je obično, svi znamo, radi se obično o djeci ili mladima koji se povlače u sebe, koje jednostavno otuđuju se iz društva, koje nemaju društva, koje imaju manji oblik vid komunikacije, koje izbjegavaju jednostavno bilo kakve kontakte. U ovoj godini na području koje pokriva Policijska uprava Gradiška nije bilo prijavljenih slučajeva vršnjačkog nasilja. Na nivou Republike Srpske, prema podacima resornog ministarstva, u prvih 9 mjeseci ove godine evidentirano je 50 slučajeva vršnjačkog nasilja. Vršnjačko nasilje je počinilo 75 maloljetnika nad 63 maloljetnika. Među maloljetnim počiniocima prednjače učenici srednjih škola. Podaci su Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana djeteta i Međunarodnog dana nauke u osnovnoj školi Vasa Čubrilović u Gradišci osmislili su drugačiji princip nastave kako bi učenici kroz razne aktivnosti i sadržaje u praksi pokazali, ali i bolje razumjeli ono što uče tokom školske godine. Posebnu pažnju povodom Dana učeničkih postignuća izazvao je sajam nauke na kome su predstavljene aktivnosti iz različitih oblasti. Tako su pripremljeni razni eksperimenti, izložene enciklopedije, mikroskopi, predstavljene zaštićene biljke i životinje, priređeni skečevi o najpoznatijim ženama u nauci. Ovo je vulkan. Vulkan? Da. Od čega je vulkan? Vulkan je napravljen od gipsa i prebojan je temperama. Stavili smo prvo flašu, pa smo onda stavili folije, i onda smo stavili vunu i onda smo okolo gipsom radili. I onda smo sačekali par sati da se osuši i onda smo prebojali. Na kojem ste to času radili? Na času biologije. A je li vam to interesantno? Da, jako. Koliko dugo ste to pripremali? Po oko sat vremena da napravimo vulkan, a sušio se oko par sati. Sipamo sode bikarbone prvo. Kuhinska soda. Da. Malo deterđenta. Stavimo boje. Stavit ćemo malo narandžaste i malo crvene. I stavimo za kraj sirće. I ta lava kreće da je eruptira.
i tako. Boju možemo staviti bilo koju i ovo se može raditi kod kuće. Boj dan ove godine posvetili smo ženama u nauci, o kojima se vrlo malo zna i današnje vrijeme vrlo malo govori. Koje su najznamenitije žene u nauci? Danas Mileva Marić i Marija Kiri, danas smo odlučili skeč vezan za njih i izradili smo plakate u njihovu čast, zato što su bile vrlo bitne za naučnu scenu. Ovo je naša ćelija. Ćelija se sastoji od organela, citoplazme i ćelijske membrane. Ćelijska membrana drži ćeliju u obliku i ona je polupropusna. To znači da propušta dobre, ubacuje u sebe potrebne materije, izbacuje nepotrebne. Da. Učenici i nastavnici brojnih sekcija pripremili su zanimljive sadržaje za današnju prezentaciju. Vrlo uzbudljivo je bilo na matematičkom kvizu te predstavljanju sadržaja informatičke i sekcije stranog jezika na temu vještačke inteligencije. Osim aktivnosti u školi, učenici su posjetili Zavičajni muzej u Gradišci te Srpsku pravoslavnu crkvu. Sve ono što su do sad učili pokazuju sada kroz praksu, znači, ali naravno sve uz pomoć djece. Djeca su tu danas glavni akteri, jeste da imamo mlade glumce, hemičare, biologe na matematičkom kvizu, znači učesnike matematičkog kviza, kažem i na vještačkoj inteligenciji sami gledaju kako da si pomognu, znači prilikom učenja stranih jezika, a i ostalih predmeta. Svjetski dan djeteta obilježava se svake godine 20. novembra, jer je tog dana 1989. godine usvojena Konvencija o pravima djeteta. Kao međunarodni dokument Ujedinjenih nacija, konvencija sadrži univerzalne standarde koje države moraju garantovati svakom djetetu. Konvenciju je do danas potpisalo 196 zemalja, čime je postala najbrže i najšire prihvaćen sporazum na području međunarodnih ljudskih prava u istoriji. Od 2002. godine ustanovljen je Dan nauke. Obilježavanje ima za cilj da podrži nauku u funkciji mira i razvoja, a svrha je i da se istakne važnost veze između nauke i društva. A proteklog vikenda Gradsko pozorište Gradiška obilježilo je godišnjicu sjećanja na glumca i direktora Gradiškog pozorišta Draška Vidovića. Priređena je izložba rada pozorišta u proteklih 15 godina i izvedena predstava Kroz život sa Veljom. Izložbom Draško Vidović život na sceni u Kulturnom centru Gradiška Gradsko pozorište obilježilo je godišnjicu smrti Draška Vidovića, glumca i direktora Gradiškog pozorišta. Posjetiocima je predstavljen dio stvaralačkog opusa Draška Vidovića u proteklih 15 godina, inserti iz predstava i detalji u vezi sa nastankom i razvijanjem pozorišta u Gradišci. Autor izložbe Admir Mešić, umjetnički direktor Gradskog pozorišta Gradiška i dugogodišnji saradnik i prijatelj Draška Vidovića, rekao je da imao težak zadatak napraviti selekciju fotografija za izložbu. I emotivno je bilo prisjetiti se svih tih predstava, dešavanja, ugošćavanja raznih drugih pozorišta u našem gradu zajedno sa Draškom Vidovićem. Tako da evo, nadam se da sam uspio da napravim jedan, da kažem, najuži izbor njegovih predstava i na tim fotografijama da se vide ljudi koji su s njim radili, s kojima je on sarađivao, koje goste je sve ugošćavao u našem gradu i jedna vrsta vremeplova u kojem vidimo i razvoj našeg pozorišta i postojanje našeg pozorišta, kojim naravno početak dugujemo Drašku Vidoviću, koji je to pokrenuo, osnivao i borio se do kraja svog života, zaista to mogu da kažem, za pozorište i da se stvari poboljšaju i da pozorište ide naprijed. Tako da evo, život na sceni, kako sam naslovio ovu izložbu, upravo treba da bude pokazatelj toga da Draško ostaje da živi, da život na sceni je ono što je vječno i da svi mi koji smo bili s njim i sve ove fotografije će ostati zauvijek sjećanje na Draška Vidovića, za one generacije koji će tek doći, koji nisu imali priliku da upoznaju Draška Vidovića. Dramski pisac Radoslav Pavlović Lale rekao da je Draško Vidović bio njegov prijatelj, čovjek rijetkog šarma i sa puno dara. Ima nešto što treba reći, a to je da je on u svakom smislu izgledom, idejama, ponašanjem prevazilazio ne samo ovu sredinu, nego i mnogo više. On je bio apsolutno svetski tip. Velika je nesreća što ga nema, a uteha je nešto što možda pripada i fizici, što je rekao profesor Kecman u pamćenju,
svaki trud ostavlja traga i ne uništi. Ova izložba koju je Mešić, hvala mu, uradio, dokazuje da je trud imao smisla i činjenica da postoji pozorište, u Gradiške se rade predstave, u tom, ajde da kažem, nekom drumu kamenitom ima dosta kamena koje Draško postavi. Glumica Mirela Predojević navela je da su imali lijepu saradnju i komunikaciju. Prva asocijacija je to lijepo osjećanje, je taj osmijeh koji je Draško imao, pa je taj način na koji je izgovarao moj ime. Mirela, nešto sam shvatio, da li bih htjela sa mnom da radiš? Prestao bi, Draško, hajde da se dogovorimo. Imali smo jako lijepu saradnju i komunikaciju. Zajedno smo studirali na akademiji, bili smo klasići, zajedno učestvovali u osnivanju ovog našeg pozorišta, tako da je to jedno jako lijepo i zanimljivo iskustvo bilo glumački i pored toga smo se privatno družili. Tako da, evo sad sam rekla, ovo je takav ružan je povod da se na ovakav način okupimo. Voljela bi da je Draško ovdje sa nama, ali šta je tu je. Dobro je da smo se okupili ovako, da se sjećamo Draška i onoga što je on radio i mnogo je značio i za ovaj grad i za ovaj teatar. Sjećanje na glumca Draška Vidovića bilo je posebno veče i za glumca Velimira Blanića koji je izveo predstavu Kroz život sa Veljom. Sve svoje studentske dane sam proveo zajedno sa Draškom. Mi nismo bili ista klasa, ali smo bili jednostavno svi jedna porodica na akademiji. Tu sam ga i upoznao i otad nekako razvijalo se to naše prijateljstvo, drugarstvo. Draško je bio stvarno izuzetan čovjek. Prije svega, veliki borac, pravi prijatelj koji se uvijek nalazio tu kad vam je bilo potrebno, a obostrano je bilo i mi smo za njega uvijek bili tu, tako da to prijateljstvo se razvijalo i taman kad je dolazilo pred neki vrhunac, nažalost, sad više nemamo prostora ni vremena da to nastavimo, ali ostaje to sjećanje i što kaže profesor Luka Kecman, pamćenje na Draška koje budi u nama stvarno jednu posebnu emociju i radost i sreću kad se sjetimo ko je bio Draško Vidović. Izložba Draško Vidović život na sceni u Kulturnom centru biće otvorena 3 sedmice, nakon čega će biti postavljena u Gradskom pozorištu Jazavac u Banja Luce sa kojim je Draško sarađivao. Izložba i predstava u znak sjećanja na Draška Vidovića bila je dio manifestacije Evropska noć teatra koja je obilježena širom Evrope. Za klub borilačkih vještina Niten 2023. godina bila je izuzetno uspješna. Po prvi put su karatiskinje ovog kluba učestvovale na svjetskom prvenstvu koje je održano u Mađarskoj. Karatistkinje Gradiškog Nitena Nevena Kutić, Ivana Šukalo i Marija Zjajić ove jeseni po prvi put u istoriji kluba plasirale su se na 26. svjetsko karate prvenstvo u Budimpešti. Na ovogodišnjem svjetskom prvenstvu učestvovalo je 113 zemalja sa 1130 takmičara u ženskoj i muškoj konkurenciji. Sve je bilo na vrhunskom nivou, počevši od same organizacije prvenstva, preko takmičara i svega ostalog. Nama je jako drago što smo uopšte uspjele da se plasiramo na tako jedno veliko takmičenje i što se tiče utisaka, zaista najbolji utisci sa ovog prvenstva. Što se tiče našeg nastupa, zadovoljni smo, dali smo sve od sebe, ali eto, to nije bilo dovoljno za prolazak dalje, ali to je jedno veliko iskustvo. Pored najveće karate smotre na svijetu, klub borilačkih vještina Niten tokom cijele takmičarske sezone ostvario je odlične rezultate. Pa ono što je nama bilo najbitnije, to su zvanična prvenstva, znači prvenstvo Republike Srpske gdje smo bile prvakinje, zatim prvenstvo Bosne i Hercegovine također smo bile prvakinje države. Nakon toga smo bile na Balkanskom prvenstvu u sastavu reprezentacije Bosne i Hercegovine gdje smo osvojile 2. mjesto i poslije Balkanskog uslijedilo je ovo svjetsko prvenstvo u Budimpešti gdje nažalost nismo prošle dalje, ali moram da kažem da je konkurencija bila zaista odlična. To su sada sve profesionalni sportisti i nama je drago što smo uopšte bili tu i što smo uspjeli da im pariramo s obzirom da dolazimo iz jedne male Gradiške, ali pokazale smo se dobro, mada treba još tu puno
truda i rada i zalaganja da dođemo na taj najviši svjetski nivo. Karatistkinja Ivana Šukalo u klubu borilačkih vještina Niten trenira već 14 godina. Prošle godine kada smo išle na evropsko prvenstvo u Tursku, u Gaziantep, balkansko prvenstvo u Beogradu gdje smo osvojile treće mjesto. U Hrvatskoj smo isto 2021. na evropsko prvenstvo u Poreču. I sada tu su i zvanična prvenstva Bosne i Hercegovine, turniri. Na prvom Niten međunarodnom karate kupu Gradiška 2023 koji je održan u februaru nastupili su takmičari iz Srbije, Hrvatske, Švajcarske i Bosne i Hercegovine. Učešće je uzelo 35 klubova sa 700 prijavljenih kategorija. Klub se već priprema za drugo izdanje turnira. Ove godine je prvi put da smo organizovali tako jedan veliki turnir. Nadamo se i sljedeće godine, to jest ne nadamo se, nego sigurno će da bude, samo ne znamo tačno datum kada će se organizovati i svakako da će ove godine biti na još većem nivou sa još većim brojem učesnika. Tako da, eto, to nam je neki plan za početak sljedeće godine. Mada naravno tu pauza će jako kratko da traje, već poslije praznika, već krajem januara nas očekuje prvenstvo Republike za Srpske za seniore i odmah početkom februara prvenstvo Bosne i Hercegovine za seniore. Tako da nekako veoma kratka nam je ta pauza tokom praznika. Klub borilačkih vještina Niten radi u 6 sekcija koje se održavaju u Podgradcima, Novoj Topoli, Turjaku, Vrbaškoj i u gradu. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo pripremili, odnosno izdvojili iz bogatog sadržaja našeg programa za ovu emisiju. Hvala vam za pažnju i želimo vam svakako ugodan vikend.